Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 14. mart. U narednih pola sata pričamo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Svakako tema koja je obeležila današnji dan jeste poseta delegacije Evropske unije, Švedske i predstavnika lokalnih samouprava u okviru projekta Odvajamo. Nešto opširnije u samoj Hronici pričat ćemo i o obrazovanju, najavljujemo i sportske događaje. Ja vam predlažem da budete sa nama do 19 sati. Na početku Hronike gledamo koje su to najvažnije vesti. Regionalna deponija Pirot, lider u reciklaži neopasnog otpada u Srbiji. Sajam virtuelnih preduzeća u aprilu u ekonomskoj školi. Mlekarska škola u Pirotu, jedina u gradu sa domom učenika. Novo osiguranje. Kasko sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Predstavnici 17 opština i 4 grada iz Srbije u kojima su regionalni centri za upravljanje otpadom posjetili su danas regionalnu deponiju u Pirotu. Poseta je organizovana u sklopu realizacije projekta odvajanja kućnog otpada pod nazivom Odvajamo. Delegacija 20 opština i gradova iz Srbije u pratnji predstavnika Evropske unije, Švedske agencije SIDA i ambasade Švedske u našoj zemlji obilaskom regionalne deponije Pirot. Videle su na licu mesta kako funkcioniše jedan od najnaprednijih sistema ove vrste u Srbiji. Pirotski reciklažni centar funkcioniše po istom principu kao isti centri širom Evrope, kaže za televiziju Pirot John Glazebrook, menadžer programa za reciklažu. Pirot je jedan od najizuzetnijih primjera kako uz dobru saradnju sa svim ovim višim nivoima, ali tako na lokalnom nivou sa lokalnim samoupravama, komunalnim preduzećima iz drugih opština može da se postigne jedan izuzetan rezultat. Kvalitet ovog sakupljenog otpada od građana je izuzetan, da građani daju izuzetan doprinos ovom projektu. Od ideje o formiranju regionalne deponije u Pirotu i same izgradnje, naš grad je imao podršku Evropske unije koje će se, kako se sistem bude unapređivao, i nastavljati. Da, Evropska unija je već ulagala u Pirot, zajedno sa Kraljevinom Švedske ulagaće i nadalje, ali ono što želim da naglasim je ta velika saradnja između nacionalnih institucija, lokalnih vlasti, komunalnih preduzeća, i to je impresivno videti i mi ćemo nastavljati da podržavamo ovu saradnju. Požega je jedna od opština koja je počela sa primjenom sistema primarne selekcije uz podršku Švedske ambasade i nadležnog ministarstva. Predstoji im sanacija, odnosno rekultivacija postojeće deponije i nada se podršci u velikom poslu koji im predstoji. Uz pomoć projekta primarne separacije i mi smo kod nas u našu opštinu dobili 4.500 kanti, 100 kontejnera i jedan kamion koji će da odvlači tu taj otpad. Kod nas u opštini Požega, ja moram da istaknem da je 2007. godine kod nas zatvorena jedna deponija i mi smo se organizovali da napravimo jednu regionalnu deponiju Duboko u Užice, gde sav naš otpad se vuče u tu deponiju Užicu. Naravno, to mnogo košta. Bez pomoći ministarstva i države mi to nećemo moći da uradimo. Drago mi je da vidim da se Pirot uveliko priprema i za realizaciju projekta uvođenja direktive o industrijskim emisijama, odnosno za izdavanje te integrisane dozvole, rekli su ovom prilikom predstavnici Švedske ambasade. I veoma sam zadovoljna da vidim kako Pirot lepo sarađuje na tom projektu i priprema se za izdavanje te integrisane dozvole. Sa druge strane, preko projekta UNDP Green Agenda, UNDP Zelena agenda, će podržati deponiju Pirot da implementiraju zapravo te obaveze. Nebojša Ivanov, direktor regionalne deponije Pirot, nada se daljem razvoju ovog sistema i nastavku razgovora sa UNDP-em u realizaciji novih projekata. I to je kapital Pirota, jer ljudi, šira javnost, prepoznaje Pirot kao odgovorni grad i normalno to se prenosi na donatore koji sa lakoćom, da kažem ne sa lakoćom, ali ako je projekat korektan, odobraju. Znači, mi smo spremni za ta inovativna rešenja i svi oni su shvatili da stvarno mi imamo kapacitet da realizujemo te projekte. I to je za mene
glavni benefit ove posete, pored njihovog iskustva koje su upoznali. A za njih je benefit što su definitivno videli da ta primarna sekundarna selekcija nije priča nego realnost. I tokom ove studijske posete naglašeno je da je prethodnih godina uloženo mnogo sredstava i napora na uvođenju primarne selekcije, čiji je primarni cilj zaštita životne sredine kroz pravilno odlaganje otpada. Podeljeno je 26 kamiona za prikupljanje otpada, a vrednost projekta je 6,4 miliona evra. Pirot je dobio 3 vozila autosmećara i 90.000 kanti za odlaganje otpada. Povodom obeležavanja 10 godina od osnivanja Komore socijalne zaštite i 45 godina od osnivanja Centra za socijalni rad u Pirotu, biće održana tribina mogućnosti unapređenja stručnog rada u sistemu socijalne zaštite. Tribina će se održati sutra u hotelu Ana Lux sa početkom u 11 sati. Na tribini će govoriti direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu Marija Vasić, Živorad Gajić iz Republičkog zavoda za statistiku, profesor dr. Miroslav Brkić sa Fakulteta političkih nauka, Dragan Vulević, član Komisije za polaganje ispita za licencu i Sandra Perić iz Komore socijalne zaštite. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu tokom međunarodne akcije usmerene na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa, nepropisnog korišćenja telefona za vreme vožnje i bezbednog prevoza dece u vozilima otkrili su ukupno 539 prekršaja. Akcija je trajala od 6. do 12. marta. Najviše prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa vozača i putnika 214, nepropisnog korišćenja telefona za vreme vožnje 26, dok je 8 vozača zatečeno kako nepropisno prevozi decu. Ova akcija istovremeno je bila u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope. Policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju ograničenje brzine i koriste sigurnosni pojas, da ne sedaju za volan ukoliko su pili alkohol, kao i da poštuju sve ostale saobraćajne propise, jer na taj način čuvaju sebe i svoje sugrađane. A Piroćanci su među najhumanijima u Srbiji kada je reč o dobrovoljnom davanju krvi. Prosečno se po akciji u Pirotu prikupi oko 60 jedinica dragocene tečnosti, dok je u nekim gradovima taj prosek 35, kažu iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Sa doktorkom Milicom Ranđelović tokom dana razgovarao je kolega Denis Ranđelović. Akcije dobrovoljnog davanja krvi Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju 3 puta mesečno u Pirotu, ali osim ovih redovnih akcija, neretko se organizuju i druge u firmama i škola i srednjim školama na teritoriji grada. Kako ove akcije protiču, razgovaram u narednim minutima sa doktorkom Milicom Ranđelović iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Doktorka, jeste li zadovoljni poslednjim akcijama dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu? Standardno smo zadovoljni akcijama dobrovoljnog davanja krvi ovde u Pirotu. Mi trenutno na ovoj akciji imamo prikupljenih 70 jedinica krvi, što je znatno iznad proseka na nekom nivou u Srbiji. Mi očekujemo da taj broj pređe isto. Kakve su trenutno zalihe krvi? Zalihe su stabilne, ali smanjene. Znači negde možda dvodnevne, trodnevne. Stalno se troši, stalno su potrebne jedinice krvi, tako da bi zalihe i ostale stabilne, neophodnih je stalno obnavljati. Zbog toga i ovim putem pozivamo sve ljude koji se dobro osjećaju bez nekih većih zdravstvenih problema da dođu i ponude svoju krv. Koliko mimo ovih redovnih akcija koje organizujete sa Crvenim krstom ima drugih akcija dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu? To su uglavnom akcije po srednjim školama i po nekim privatnim firmama, odnosno preduzećima koji naravno su za saradnju raspoloženi. I koliko je značajno da od punoletstva se neguje jedan ovakav vid humanosti kod građana? Veoma značajno, jer onako malo smo starija populacija i svake godine mi gubimo dosta veliki broj davalaca obzirom da je to davanje negde do 65. godine. Znači, veliki broj ljudi odlazi u penziju, puni preko 65 godina i mi na taj način gubimo davalce. Da bi se to obnavljalo, da bi prosto postajao jedan stalni priliv davalca,
davaoca, neophodno je da se oni u što mlađem periodu osposobe za tako nešto, odnosno da im se davanje približi. Zbog toga su i te akcije po školama veoma značajne, jer je to neki period kada bi trebalo zapravo da se krene sa davanjem. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nema na čemu, hvala vam. U nastavku hronike govorimo i o obrazovanju. Predškolska ustanova Čekajova Zmaj danas je organizovala drugu stručnu posetu za direktore, stručne saradnike, vaspitače i medicinske sestre vaspitače iz predškolskih ustanova, Dečija radost iz Lebana, Dragica Lalović iz Bele Palanke, Naša radost iz Boljevca, Prva radost iz Gadžinog Hana i Dečija radost iz Babušnice. Cilj posete je edukacija za rad po novim osnovama programa kroz primere dobre prakse. Praktičari iz okruženja imali su priliku da se uključe u aktivnosti sa decom, vide radni prostor i prezentacije o razvijenju realnog programa u vaspitnim grupama. Dobar dan i hvala na vremenu. U poslu ste uveliko, a ono što je aktualno za ovaj period godine jesu ta intenzivna takmičenja okružna, sada već polako plasmani za republičke. Da, u pravu ste. Sada je počelo ovaj period intenzivnih takmičenja. Dakle, ima puno takmičenja u ovom periodu, kako u osnovnim, tako i u srednjim školama. Ja kao direktor škola i svi moji kolegi i koleginice smo svesni značaja takmičenja. Tako da osim redovnih nastavnih aktivnosti, veliku pažnju posvećujemo i takmičenjima. To su dodatni časovi gde profesori spremaju učenike za ta takmičenja. Ono što bih evo sad napomenuo, da su u prethodnom periodu bila neka od tih takmičenja, da je naš učenik osvojio prvo mesto na okružnom takmičenju zemljskog jezika. Drago mi je da osim stručnih predmeta iz kuvarstva i ekonomije imamo i učenike iz opšte obrazovnih predmeta. Imali smo do sada uspeha na književnim olimpijadama, evo sad i na engleskom jeziku. Takođe su kreću i republičke takmičenja za ekonomske škole. Evo sada u petak i subotu je takmičenje iz principa ekonomije, gde naša profesorka, mentorka i učenica idu u Inđiju. Narednog vikenda je takmičenje iz poslovne ekonomije u Sremskoj Mitrovici, pa takmičenje iz statistike u Zemunu i tako dalje. Tako da, veliko pažnje, velike pažnje takmičenjima, da. Ono što takođe treba napomenuti je da se i vaše kolege usavršavaju, tu je nedavno i dobili smo vest upravo iz ekonomske škole na nešto što je Narodna banka organizovala, potrebno je pratiti sve te novine, naročito u ovoj oblasti koja je vrlo značajna. Da, mi smo dobili poziv od Narodne banke Srbije, znači jedna visoka instanca da kažem, za učešće gde su eksperti iz oblasti bankarstva, držali predavanje našim profesorima. Ja sam na taj seminar poslao tri naše profesorke koje predaju stručne predmete baš iz oblasti bankarstva. Profesorke su oduševljene i prijemom tamo i temama koje su slušali, a naročito su oduševljene kada su shvatile da ono što mi radimo je baš u skladu sa trendovima, da pratimo trendove, kažem, iz oblasti bankarstva, tako da su bile ponosne, da smo bili srećni. Ja se trudim da u skladu sa finansijskim mogućnostima, što više profesora posećujete seminare, radionice, predavanja, forume, jer osim informacija koje mogu tamo na licu mesta da se dobiju, proveravamo i sebe da li dobro radimo, ali se stupaju u kontakt sa kolegama i koleginicama iz cele Srbije, što mnogo znači za kvalitet i rad u školi. Naravno, potrebno je pratiti sve ono što, jer i ekonomija kao nauka se negde razvija i prati praktično sve one trendove svetske. Ono što je takođe značajno jesu pripreme za, ispravićete me ako grešim, to je sajam virtuelnih preduzeća, to je nešto takođe što je važno. E, sam dobro rekla. Da, to je međunarodni sajam virtuelnih preduzeća. Vidjet ćemo da li će ove godine biti međunarodni. To je sajam koji je zaživao negde 2007-2008. godine, kada su ogledni profili finansijski administrator, komercijalista stigli do maturi, do obuke u birovu. Jedna lepa manifestacija koja je nekoliko godina se odvijala u punom formatu, a zadnjih nekoliko godina, što zbog korone, što zbog finansija, što ne znam zbog čega, je malo to zastalo. Onda je zajednica ukazala poverenje, eto i meni kao direktoru, ali i našoj školi, i prepoznala našu školu i naš grad
da možemo biti dobri domaćini i da će sajam opet zaživeti. A poučeni iskustvom od prošle godine, kada smo primili ovde 500 učenika i profesora i bili perfektni domaćini državnog takmičenja istorije, tako da su ukazali to veliko poverenje. I u toku su pripreme prijavilo se 24 škole u Srbiji i Srbije, gde svaka škola i svake škole dolazi po jedno virtualno preduzeće sa tri učenika i jednim profesorom mentorom. Šta da kažem, to je jedna lepa prilika za druženje dece, lepa prilika za promociju škole, ali i grada. Lepa prilika, mi smo, kažem, na istoriji doveli 500 gosti, od toga je bar 300 spavalo u Pirotu, otišli puni lepih utisaka iz našeg grada. Ja sam nakon toga danima dobio mailove sa komplementima za naš grad, kako je lep, kako je čist, kako su dobri ljudi. Mnogi od njih su nakon toga dolazili u Pirot da opet vide, da prođu. Sada kada bude ovaj sajam, već je nekoliko škola najavilo autobuse sa učenicima koji će doći da obiđu svoje učenike, kolege, drugari iz škole. Tako da pripreme su u toku. Bila je ideja da se sajam održi u novom sajamskom prostoru, ali vjerojatno neće biti gotov. Tako da ćemo, što je nama zgodnije u školi, piti sajam u Hali Kej. Pripreme su u toku, baš sutra ili u petak imam sastanak sa zamjenikom gradonačelnika oko štandova, veličine, organizacije i tako dalje. Tako da su pripreme u toku, ima puno posla. Samo da kažemo kada se sajam održava. Da, to nismo rekli. Sajam je između 26. i 28. aprila. Ono što je interesantno, a bitno za našu školu i za naše učenike, je da se u istom periodu održava i međunarodni sajam u Plovdivu, gde je naša škola redovan učesnik. Mi smo se i ove godine prijavili, šaljemo 4 učenika i 3 profesora mentora. Tamo ima, sajam je stariji, Plovdiv veći grad, pa ima 100 škola iz Bugarske, oko 30 iz inostranstva. I drago mi da ćemo i tamo prezentovati i školu i grad. Također što bih napomenuo da su naši učenici bili prošle nedelje, pre 10 dana, na sajmu turizma u Beogradu, to je 12 učenika i 4 profesora, da ista ta ekipa učenika učestvuje, oni su išli u sklopu saradnje sa visokom državnom poslovnom školom iz Leskovca, ista ta ekipa učenika i profesora sad u četvrtak idu u Leskovac, gde imaju organizovane aktivnosti od strane visoke škole i u okviru toga su dva takmičenja. Mi smo prijavili dve ekipe, jednu ekipu za takmičenje iz preduzetništva i jednu ekipu za takmičenje iz gastronomije. Tako da ima puno aktivnosti i meni je drago da deci i profesori što više idu i što više vide i razmenjuju iskustva i stiču nova znanja, što je lepo i za njih, ali i za školu. A znam da ćemo se uskoro videti, pošto imam neke izuzetno lepe informacije, vezano opet za neka putovanja, ali ne Srbije, Bugarska, nego nešto mnogo, mnogo dalje i lepše, tako da vidimo se uskoro po tom pitanju. Sa sigurnošću, tako ste mi nagovestili, nećemo sve otkrivati, ali eto, sajam virtuelnih preduzeća je dovoljan povod da se vrlo brzo vidimo ponovo na, ne samo u ekonomskoj, nego i u Hali Kej prilika. I ovo je stvar još jedna potvrda da pored teorijskog je ono praktično znanje i to aktivno učenje je vrlo važno za decu, jer ih to negde oštri za ono što ih čeka u životu. Pa mi smo imali tu saradnju sa školom iz Švecingena, pored Mahema u Nemačkoj, to je trajalo 10 godina i ja sam lično bio tamo. Još tada sam shvatio koji je značaj tih međunarodnih saradnji, putovanja, seminara, sajmova, tako da intencija je da i u Srbiji sve više se posveće pažnje tom segmentu obrazovanja i vaspitanja. Znači, škola nije samo nastava u školi i 6 časova danas, nego i takmičenja, i sportska, i predmeti, i sajmovi, i tako dalje. Tako da ja se trudim i mi se trudimo da sve više decu učestvuje u tim aktivnostima. Hvala vam na ovim informacijama i vidimo se vrlo brzo. Hvala vam. A posle ekonomske škole pričamo i o mlekarskoj školi. Naime, ova škola je jedina u gradu sa domom učenika. Osim đaka iz ove, u domu su i učenici drugih škola, ali i studenti. Škola izdvajanjem sredstava ima mogućnost stipendiranja 10 đaka, ali to je samo jedan od načina podrške učenicima. Negica je iz Dimitrovgrada i maturantkinja je smera prehrambeni tehničar u Pirotskoj mlekarskoj školi. Tokom četvorogodišnjeg školovanja je i stipendistkinja i stanarka doma ove obrazovne ustanove. Znači mi baš dosta zato što ne moram da putujem, ovdje imam obezbeđen smeštaj,
hranu, tu sam upoznala i prijatelje. U školi sam naučila dosta toga kao i u domu. Negica je stipendistkinja radionice mlekarske škole. Izdvajanjem sredstava škola podržava određeni broj đaka poslednjih 5 godina. To je samo jedan od načina stipendiranja učenika koji dobijaju besplatan smeštaj i ishranu u domu pri ovoj školi. U sklopu sa svim ovim stipendijima, zajedno mlekarska škola ima saradnju sa preko 20 mlekara u širom cele Srbije i ukoliko neko dete želi da završi našu školu, a kasnije radi kod nekog socijalnog partnera mlekaru, mi predstavljamo spoj, zajedno dajemo kontakte i međusobno ih povezujemo. I treći vid stipendiranja, to je grad Pirot. Zaista svesni smo da danas učenici iz zabačnih mesta, malo daljih sela, teško se komuniciraju i dolaze do grada putem gradskog prevoza. I onda grad je rešio da stipendira nekoliko učenika, odnosno ne nekoliko, nego sve učenike koji imaju takvih problema, koje kroz smeštaju domu. Ove godine ukupno je 12 đaka stipendista, 8 ima podršku grada, a 4 radionice škole. Dom učenika pri mlekarskoj školi je vaspitno-obrazovna ustanova koja pruža usluge smeštaja, ishrane, pomoć vaspitača, bezbednost na visokom nivou, higijena, naravno, oni održavaju sami sobe uz povremenu pomoć naših pomoćno-tehničkog osoblja, široku mogućnost slobodnog vremena, kreativnog trošenja, da kažem, slobodnog vremena. Razvijanje drugih talenata đacima stipendistima, ali i svim ostalim stanarima doma omogućeno je kroz različite sekcije, sportske, dramsku, likovnu, literarnu. Tako đaci učestvuju na domijadama, ali i drugim manifestacijama poput Dana ljubavne poezije u Somboru. Ja sam se posvetila pisanju pesama na literarnoj sekciji. Baš sam dosta putovala na tim manifestacijama. Jedno baš lepo iskustvo da upoznam i druge vršnjake i da vidim ostale gradove. Sa pisanjem, kaže, nastavlja i dalje, a ostaje i u domu. Planira da studira na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. U domu mlekarske škole, jedinoj takvoj ustanovi u gradu, je ove godine 40 đaka i studenata koji se školuju u Pirotu. Najviše ih je iz pirotskih sela i okolnih gradova. Sada govorimo i o sportu. Ženski rukometni klub Pirot u subotu 18. marta dočekuje ekipu ženskog rukometnog kluba Feniks iz Vranja. Utakmica se igra u hali Kej i počinje u 18 sati. Članovi skijaškog kluba Stara planina Dina Panić, Mila Zdravković i Ilija Pešić nastupit će prvi put na međunarodnom takmičenju u snowboard krosu koji se održava u Češkoj od 17. do 19. marta na skijalištu Dolni Morava. Iz kluba kažu da su takmičari uprkos nedostatku snega trenirali na Staroj planini i spremni odlaze u Češku. Trener je Todor Jović, a vođa tima Milan Pešić. Posle Češke naše takmičare očekuje državno prvenstvo na Kopaoniku od 21. do 26. marta. Pirotskim skijašima želimo puno sreće, najprije u Češkoj, a potom i na Kopaoniku. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.